Zdravo svima, ja sam Velimir Remić. Ovo je YouTube kanal Astro Studio. Sada ćemo zaviriti malo u svet ruske astrologije. Tatjana Borži je poznati ruski astrolog, pisac i nagrađivani autor dokumentarnih filmova. Radi kao profesionalni astrolog preko 25 godina. Autor je 29 godišnjih horoskopskih knjiga i drugih astroloških publikacija. Vlasnik je videoprodukcije koja je do sada stvorila više od 150 dokumentarnih filmova koji su nagrađivani kako u Rusiji, tako i u inostranstvu. Tatjana živi i radi u Moskvi, udata je i majka je dva sina. U astrološkoj analizi za 2024. ruska astrologkinja navodi da se 2024. godina generalno može podeliti na dva veoma različita perioda. Tokom prve polovine godine Jupiter, koji predstavlja najmoćniju planetu našeg sunčevog sistema, boravit će u znaku Bika, stvarajući povoljan aspekt sa Saturnom u Ribama. To znači da će se i životi i događaji na političkoj sceni odvijati prilično predvidljivo. Prvih šest mjeseci bit će povoljno za Kinu, koja će nastaviti da širi svoju moć kako ekonomski, tako i politički, što će naravno uticati na njenu poziciju na globalnoj sceni. Možda ćemo vidjeti i uspješne pregovore u vezi sa Tajvanom. Prva polovina 2024. može biti pozitivna i za Indiju. Njena privreda je u porastu, a naredne 3 do 4 godine bit će u stanju da ulaže značajna sredstva u rešavanje problema kao što je siromaštvo. Razvijat će svoju infrastrukturu i industriju i postati globalni ekonomski lider. Međutim, stvari neće biti tako optimistične u Evropi, gdje će ekonomski giganti poput Nemačke prolaziti kroz težak astrološki period. Naglašeno je usporavanje privrede kao i unutrašnje političke i društvene turbulencije. Ovaj trend počeo je 2022. i trajaće oko naredne 3 godine. Prva polovina 2024. ključna je za Rusiju jer će 2024. godine biti održani predsjednički izbori u istoimenoj zemlji. Tatjana predviđa da će Vladimir Putin ostati na vlasti uprkos protivljenjima i mešanju Zapada. Prema njenim rečima, iako će Putin ostati u Kremlju, njegova vlada će doživjeti veliki obrt, kao i druge strukture moći. Ekonomski posmatrano, ovo će biti izazovna godina za Rusiju, jer će sankcije i trgovinska ograničenja otežavati mnogo toga. Ipak, i pored toga, Rusija će biti dovoljno snažna i jaka da se ekonomski oporavi, a kao rezultat toga vidjet ćemo otvaranje novih kompanija širom Ruske federacije. Rat u Ukrajini počet će da usporava tokom prve polovine godine, ali iako neće biti nekih većih neprijateljstava, dešavat će se sporadični napadi i sukobi na raznim frontovima. Kada je reč o Ukrajini, njena nezavisnost je ugrožena, a nije isključeno da će Poljska tražiti teritorije oko Lavova koje su Ukrajini ustupljene nakon Drugog svjetskog rata. Što se tiče ukrajinske teritorije koja je pod ruskom vlašću, tu će se dešavati velika izgradnja i obnova infrastrukture. Na jesen i zimu 2024. godine rat u Ukrajini će ponovo postati aktuelan. Taj sukob će se nastaviti i u 2025. godini, ali će postati jasno da ovdje nema vojnog rješenja i stvari će početi da zamiru. Sankcije će ostati na snazi, ali će stvari polako ali sigurno ići ka konstruktivnijem pravcu. Druga polovina 2024. prema rečima ruskinje Tatjane Borš, bit će izazovna za mnoge zemlje sveta. Naglašena je turbulencija, ali i sukobi kako u međuljudskim odnosima, tako i među zemljama. Ekonomska kriza pogoršat će mnogo toga, pa skoro da nijedna država neće biti pošteđena. Evropska unija svjedočit će podelama među svojim članicama, a taj trend nastavit će se i u 2025. Mnoge države želeće da budu nezavisnije od Brisela,
a razlog tome bit će ekonomska kriza koja će mnoge lidere zemalja naterati da rade u ime država iz kojih dolaze. U naredne 3 do 4 godine Evropska unija će doživjeti ozbiljne promene, a Evropska komisija bi mogla da izgubi deo svojih ovlašćenja jer će diktiranje pravila igre po svetu postati mnogo teže. Što se tiče Sjedinjenih američkih država, ruska astrologkinja najavljuje da bi to moglo biti vrlo izazovna godina za Ameriku, posebno u sektoru bankarstva. Nezadovoljstvo ljudi moglo bi prerasti u demonstracije protiv aktuelne vlasti u Sjedinjenim državama, a moguća je i borba za vlast među pripadnicima vladajuće klase. U drugoj polovini 24. Amerika bi mogla izgubiti mnogo saveznika, taj trend će se nastaviti i u 2025. Možda će to biti zbog jačanja Rusije, Kine i Indije ili zbog rastućih ekonomskih problema. U svakom slučaju, Sjedinjene Američke Države oslabit će u svojoj ulozi hegemona. Američki predsjednički izbori 2024. mogu doneti ponavljanje onoga što smo vidjeli 2020. Teško je zamisliti da će Biden ostati na mestu predsjednika. On će otići, ali će ovi izbori biti puni skandala, najverovatnije zbog Trumpovih bombastičnih izjava. Trump ima dobre šanse da ovaj put postane predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Dragi poštovaoci mog YouTube kanala, čuli ste astrološku prognozu Ruskinje Tatjane Borš za 2024. godinu. Lajkajte, napišite komentar i podelite ovaj video na vaše profile na društvenim mrežama. Hvala vam za izdvojeno vreme i slušanje. Srdačan astrološki pozdrav!